Ja to ne negiram, gospodin Bajić, ja to na neki način ne negiram. Ja govorim o sljedeći, ako je to sav kriminal u Republici Srpskoj, u vladi Republike Srpske, onda za ove 4 godine, hoćete vam kažem svoj, rijetko govorim svoj stav, ali i nije neki kriminal. Ako je to sav kriminal, to hoću da kažem u ove 4 godine. I ako je to za vas dovoljno da vi date kvalifikaciju da je čovjek... Ako čovjek kaže da će rastjerati inspektore SIPE koji će doći da traže dokumentaciju, ako na svakoj investiciji postoji osnovana sumnja prilikom čega imamo sad i hapšenja ljudi iz investiciono-razvojne banke, iz raznih ugovora, iz raznih šteta koje su proizvedene po ovu zemlju, po ove ljude, kao što je ČEZ, kao što su mnoge druge, onda postoji dovoljno indicija da organi koji se time bave i da analitičari koji analiziraju kažu da je stepen korupcije i kriminaliteta ogroman. Ja vam samo to govorim. Ono što kao političar, kao što politička opcija mogu da kažem, mi kada dođemo na vlast, prvi potez koji bi mi napravili jeste broj 1, da nađemo hrabrog, čestitog, kompetentnog i beskompromisnog ministra unutrašnjih poslova, da se osigura da pametni, kompetentni, ljuti policajci dođu na mjesta direktora policija, da onda ta nova vlada otvori svoja vrata, otvori svoju dokumentaciju, da se izvrši revizija svega što je urađeno unazad 4,5 godine i da onda policija valjano odradi svoj posao. Ako postoji osnovana sumnja da tužilaštvo preuzme slučaj, a znate šta vlada treba da uradi? Vlada treba da pita tužilaštvo šta vam treba. Jel vam treba da vas osposobimo sa još 100 radnika? Jel vam trebaju blindirana auta? Jel vam treba obezbjeđenje? Šta vam sve treba da tužilaštvo radi svoj posao na bazi policije koja je prikupila dokumentaciju? A šta onda? Onda je sljedeće pitanje koje postavljate. Šta treba sudu? Da sud razrezuje pošteno, hrabro i da to rezultira time da minimalno 100 ljudi iz političkog vrha od 95. na ovamo ode u zatvor. A šta vama treba da mi kažete? To je moja politička procjena. To je moja procjena kao čovjeka da u ovoj zemlji ima minimalno 100 ljudi sa visokih funkcija, političkih lidera, ministara, koji trebaju otići u zatvor. Vi sada mene pitajte gdje su mi? Ma ne, ja vas pitam, pa na čemu temeljite tu procjenu? Normalno moje pitanje. Na procjenu zdravog razuma. A ono što vam podlačim... Čekajte, imam ja zdrav razum, onda vi imate pored zdravog razuma i neke informacije. Ono što vam ja podlačim, ja sam vam sad rekao, šta treba vlada da uradi? Nove stranke koje nisu ogrezle u kriminalu, u korupciji, koji nemaju repova iza sebe, nova generacija ljudi treba da uzme politiku i vlast u svoje ruke i da omogući policiji, tužilaštvu i pravosuđu, sudstvu da završi posao. Ne govorite tako. A mi ćemo vidjeti. Ja vam dajem procjenu. Ovo je sad moja procjena. Kada sve to napravimo, da će minimalno 100 glavešina bivših biti u zatvoru. A vi mene sad kritikujte. To je moja procjena. A ja nisam taj, nisam ja taj koji treba da sudi. Ima neki argument na osnovu čega se... Ovo je argument. Vaš zdrav razum i nije neki argument. Ja ne smijem da vidim da ste vi zdravog razuma, ali... Ovaj argument se temelji na svim analizama i procjena stepena korupcije i kriminaliteta u ovoj zemlji. Što znači, kada anketirate ljude i pitate koji je stepen korupcije, onda vam ljudi kažu. Znači, ovo što vam ja sad kažem, sa mnom se sada slaže 80% stanovništva Republike Srpske i Bosne i Hercegovine. Da. Onda vi postajete polako jedan populistički političar. Ako vi smatrate da je to populizam... Ne. Rekao sam možda postajete. Pa vi kao... Ajde, ipak da ja kažem šta vi govorite. Vi kao da ste bili na Bahamima ovih 15 godina. Pa nisam, bio sam ovdje svo vrijeme za to... Pa znate li vi koliko ima... Pa imam ja zdrav razum. Znate li vi koliko ima kriminala i korupcije u svakoj opštini? Ma znate vi koliko već iritira javnost da sluša o tom kriminalu i korupciji, a da ne čujemo kako to da se dogodi. Znate li vi kako građanima da konzumiraju informaciju da lopove hode ulicama, da je sistem opterećen političkim ucijama, da on ne može svesti ljude koji su lopovi za rešetaka. To već iritira, gospodine Bajić, i vi nam takvu priču slažete. Evo, vi recimo kažete, ne sporimo svakom pojedincu da djeluje ili se osjeća kako želi, naravno pod uslovom da ne ugrožava drugog, jer ako to čini, mi ćemo zagarantovati zatvor. Nećete mu zagarantovati zatvor. Hoćemo. Ma nećete. Hoćemo. Ne može naša stranka da
kada dođemo morate napraviti sistem koji će funkcionisati. Mi kada dođemo na vlast, mi ćemo dakle izdvojiti u budžetu 100 miliona maraka da se naprave novi zatvori. Izdvojit ćemo 50 miliona maraka da se osposobi tužilaštvo. Napravit ćemo procedure koje će osigurati da profesionalni policajci rade svoj posao. Ja imam komunikaciju sa profesionalcima iz policije koji meni kažu mi možemo da počistimo kriminal i korupciju brzo. Ali ne možemo. Imamo političke blokade. Nema političke volje da se to završi. A zašto nema političke volje da se to završi? Jel znate zašto? Pa recite. Zato što je premijer Republike Srpske u ratu švercovao. Jednom švercer, uvijek švercer. Jel mislite da on treba da se izbori protiv kriminala i korupcije? Potrebno je... On je sada na vrhu piramide vlasti. Dobro ste rekli piramide. Pa piramide vlasti. Piramide. Pa znate, podgovornosti. Ja ne govorim o drugoj piramide. To je piramida. Vi možete govoriti. Govorim vlast. Ne, vi ste govorim rekli da je piramida. Govorim piramide odgovornosti što se tiče vlasti. Znam na koju piramidu mislite, ja to nisam kazao i ste mu ući u tu zamku. Kako da napravite sistem da funkcioniše? Prekinuo sam za vas to pitanje, niste mi odgovorili. Da li je moguće zamijeniti sve policajce pa napraviti neke druge koje neće uzimati novac da nešto ne odrade? Da li je moguće zamijeniti sve ljude u pravosudnom sistemu pa da ne rade? Ili možda mislite da ovaj pravosudni sistem jednostavno je pod utjecajem politike? Nije moguće promijeniti sve policajce. Pa nije moguće, nije ja moguće promijeniti sve ljude. Nije moguće. Ali je moguće promijeniti političko rukovodstvo koje će beskompromisno se boriti protiv korupcije. Da li politika ima utjecaj na naš pravosudni sistem? Ja ne mogu da potvrdim, neke procjene kažu da ima. Koja je garancija da ljudi koji su u pravosudnom sistemu koji bi trebali biti nezavisni, a prema vašem mišljenju, su ipak podložni političkom utjecaju, da neće biti podložni utjecaju nekoj nove vlasti naše stranke? Govorimo o moralnom kvalitetu tog čovjeka koji je dozvolio da mora biti nepristrasan u pravosudnom sistemu, bude po političkom utjecaju, kako vi kažete, ja to ne tvrdim. Koja je to garancija da vi nećete koristiti istu polugu, gospodine Bačiću? U svakom, u ljudima, postoji kapacitet i za dobro i za loše. U svakom čovjeku. Ako napravite sistem, profesionalnu administraciju, ako to uredite po evropskim standardima, onda će sve veći broj ljudi početi da se ponaša moralno. Ako napravite sistem koji je sam po sebi korumpiran, u kome nosioci vlasti su non stop pod nekim tužbama, pod nekim sumnjama, da su izvršili zloupotrebe. Onda svaki mali čovjek u svakoj opštini kaže pa što onda i ja ne bi to uradio kad i oni mogu. Ovdje je suština da dođe nova politička generacija koja vidi svoju budućnost u Evropskoj uniji, koja vidi svoju budućnost u uređenom sistemu i koja će se držati toga bespogovorno. To će vremenom rezultirati i na povećanje morala u zemlji i na sve veći broj ljudi koji će biti ohrabreni da to svoje poštenje promovišu. A ne sada, ako ste pošten, onda vam kažu da ste budala. Ako ste lopovi kriminalac, onda kažu da ste se snašli. I to ne može obični čovjek da promijeni. Obični čovjek može da izabere političku opciju koja je poštena i kompetentna da to sreže. I to je suština priče. I da mijenja sistem. Da mijenja sistem. Koga vi tu imate kompetentnog u našoj stranci da može da promeni sistem? Govorimo, vi ste imali jedan uspješan projekat, zove se Vodeni Ćir, ali tako? Dobro ste to realizovali, to sam čuo od drugih ljudi, ne od vas. Sjajna ideja, je fino realizovana i sve, iako to kasnije nije baš dugo trajalo. Ovo je malo komplikovanije, gospodine Bajić, od Vodenog Ćire. Slažite se sa mnom. Političke elite koje vladaju već 15 godina ovom zemljom stvaraju utisak da je to komplikovano. To nije komplikovano. Ako dođe premijer vlade sa ministrima i sa skupštinom odlučnom da presječe veze korupcije i kriminala, to je vrlo jednostavno. Onda pustite policiju da radi svoj posao, pustite tužilaštvo, pustite pravosuđe i pustite administraciju da radi onako kako piše po zakonu, a ne da radi po nalogu neke političke stranke. To je vrlo jednostavno. To samo izgleda komplikovano jer na vlast dolaze ljudi koji su došli iz kriminalnog i korupcionog miljeja i nemaju interesa da sprovedu te reforme. Nisu svi vlasti lopovi, ajte molim. Nisu svi, naravno. Nisu, ja znam pošto čestih ljudi i pametnih i sposobnih. Indeks korupcije u ovoj zemlji pokazuje da smo mi jedna od najkorumpiranijih zemalja. Što nam daje razloga da generalizujemo? To nam daje razloga da kaže da je političko rukovodstvo ove zemlje stimuliše korupciju i kriminal.